kontinuirano traumatiziranje građana federacije, pogotovo potlačenih građana, omladine, penzionera, mora prestati. Evo, nova trauma je bila najavom poskupljenja električne energije. A onda je premijer izašao pa rekao, pa možda neće biti poskupljenja električne energije. U stvari, ugovor koji je potpisan obavezuje na poskupljenje električne energije i vlada federacije pokušava dobiti na vremenu kako bi revolt građana koji je usmeren nakon saznanja za ovakvu najavu bio umanjen. Kako bi dobili na vremenu u smislu da građani prihvate to kao stanje koje je neminovnost. Nesposobnost aktuelne vlasti da riješi problem funkcionisanja rudnika, odnosno energetskog sektora u Federaciji Bosne i Hercegovine, ne smije rezultirati zavlačenjem ruku u džepove građana koji su svakako većinom prazni. Građani se ne smiju dovesti u još težu poziciju i ova preskonferencija jeste upozorenje vladi Federacije Bosne i Hercegovine, ili tačnije krnjoj vladi Federacije BiH, od strane građana, jer je to prezentirano svim anketama koje su evo, od jučer bile u medijima, građani su ogorčeni i građani će na ovu nemoralnu vatru i pucanje na građane od strane vlade uzvratiti na tuzlanski način, na vatru uzvratiti protestnom vatrom. Vlada Federacije je dužna obezbijeti reviziju poslovanja, rekonstrukciju poslovanja i funkcionisanja energetskog sektora. U tome nema potrebe za povećanjem cijene električne energije. Danas na preskonferenciji u najkraćem predstavnici BOS-a su prezentirali način funkcionisanja rudnika koji može rezultirati ne samo obezbeđenjem dobrog funkcionisanja rudnika, nego čak i situacijom da može doći do smanjenja cijene električne energije ukoliko se obavežu svi koji su dužni da rade svoje poslove na savjestan, profesionalni i odgovoran rad.